Dejan Majstorović, reprezentativac u basketu 3x3, nosilac olimpijske medalje i najbolji basketaš na svetskom prvenstvu, proglašen je za najboljeg sportistu sa teritorije opštine Stara Pazova za 2022. godinu. Za svoje basketaško umeće na terenu Banovački maestro sinoć je u prepunoj pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, osim najsjajnijim priznanjem, nagrađen igrom oglasnim aplauzom prisutnih ljubitelja sporta. Naravno da sam presrećen da sam opet najbolji sportista opštine Stara Pazova i pre svega sam presrećan što sam uopšte mogao da delim salu sa svim našim sjajnim sportistima i stvarno mi je pravo uživanje da dođem na jedno ovako dešavanje. Na FIBA-inim intervjuima uvek govorim da sam iz malog grada Stari Banovci, tako da želim uvek da predstavim našu opštinu na najbolji mogući način i mnogo sam ponosan da sam iz ove opštine. Odbojkašice Jedinstva, finalistkinje nacionalnog kupa i polufinalistkinje kupa izazivača, predvođene prvim trenerom Jovom Cakovićem, su najbolji sportski kolektiv u opštini Stara Pazova. Mlada ekipa koja piše novu istoriju staropazovačke odbojke i sporta opravdano je ponela epitet najbolje među najboljima. Pre svega bi se zahvalila opštini Stara Pazova koja svih ovih godina ulaže u nas i vidi i ceni taj naš trud i rad. Imponuje nam da budemo deo svih ovih ljudi, ovih sportista. A što se tiče nagrade, naravno da je prelep osjećaj i ovo nam je stvarno motivacija za dalje. Na ovogodišnjem proglašenju najboljih u oblasti sporta proglašeno je i 5 najboljih sportskih ekipa i isto toliko pojedinaca, a uručene su i specijalne nagrade sportistima za doprinos sportu i ostvarene rezultate. Za najboljeg trenera proglašen je Marko Nikolić, trener ženskog odbojkaškog kluba Omladinac iz Novih Banovaca. Najbolji sportski radnik je Živko Smuđa iz košarkaškog kluba Jadran. Najbolji profesor fizičkog vaspitanja je Ivana Marković iz gimnazije Branko Radičević, a najbolji sportisti sa invaliditetom su članovi ekipe u streljaštvu Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem. Za najboljeg sudiju izabran je Goran Stevelić, internacionalni snuker sudija iz Nove Pazove. Za omasovljenje sporta nagradu je dobio Žok Mladost iz Nove Pazove sa armijom mladih odbojkašica. Najbolji pionir je rvač Aleksa Ćućus iz Nove Pazove, najbolji kadet šahistkinja Sara Mić i šestruka prvakinja Vojvodine, a najbolji junior kickboks Nikola Mikić. Nagradu za najbolje u školskom sportu dobila je odbojkaška ekipa gimnazije u Staroj Pazovi, koje su odbranile titulu prvaka sveta u Brazilu. Ova prestižna manifestacija se održava svake godine u prethodnih više od pola veka, a organizatori manifestacije su opština Stara Pazova i radio televizija Stara Pazova. Na sajtu RTV Stara Pazova možete pogledati kompletan spisak laureata po svim kategorijama.